بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. U ime Allaha, milostivog darovaca, bez stražnje samilosnog. Nun, tintarica. Tako mi pera i onog što oni pišu. Ti nisi milošću gospodara svoga, lud, a sigurno je za tebe nagrada neprekidna. I ti nesumnjivo posjeduješ visoke moralne odlike. Trenutno drhtim zbog ove prilike da učestvujem u ovom projektu. Ovo je nevjerovatna prilika, trenutno sam vrlo emocionalan. Bez riječi sam, samo zamislite da vaše ime, mislim vaš rukopis da bude u Kur'anu. Ovo je prilika koja se pruža jednom u životu. Fantastična je izložba. Bilo je vrlo interesantno da vidim Kur'ane stare preko 1000 godina. Kad vidite ove datume, kad je ovaj tekst napisan, ja znam malo u vezi ove historije, koje stvari su se dešavale u to vrijeme. I sad ovdje su predstavljene nekako ožive tu historiju. I možemo da vidimo koliki status muslimanska carstva su bila u stanju da postignu. Časni Kur'an je jedini sveti tekst koji je bio sačuvan u svom originalnom tekstu, kao što je bio objavljen časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellemu prije 1500 godina. Arapski tekst je ostao isti bez obzira na prijevod. Velika pažnja se posvetila pisanju arapskog teksta. Islamska kaligrafija je najcjenjenija forma islamske umjetnosti, zato što Božje riječi se koriste u njemu. Razni stilovi su se razvili kako se islam širio svijetom. Pretežno stil se odražavao prema lokalnom stilu društva. Ovo je priča u vezi jedinstvenog projekta, prvi u historiji čovječanstva, da Kur'an bude napisan ne sa jednim ili dva obučena kaliografa, nego hiljadama običnih ljudi. Priča o Al-Kalem projektu. Rizvan Beg je kaliograf. Drugi je u posjedovanju islamskih rukopisa poslije Britanskog muzeja. Imao sam 12 godina kad sam počeo da pišem svoj prvi Kur'an. U to vrijeme nisam bio kaliograf i počeo sam sam sa svojim rukopisom. Učio sam od najboljih iz ovog savremenog doba. Ayten Taryaki, Hasan Çelebi iz Turske, Nisa Mansur koji je radio na spomeniku kralja Abdullaha. Učio sam 1 godinu Hate Sulas od Rašida Bathu koji je iz Pakistana. On je postao moj bliski prijatelj. Naučio sam Hate Kufi od njega također. Talheti i Hate Ruka, znači postoji 6 najpoznatijih različitih stilova kaligrafije. Ja sam ih naučio u roku od 7 do 8 godina. Prva 3 stoljeća stil Kulfik baziran na strogom geometrijskom principu proširio se od Atlantskog do centralne Azije. Ovaj stil je poslije dao stil rukopisa arapskom, koji je najdominantniji do danas. Da bi prepisali Kur'an, ljudi nekad rade čitav život. Neki kaliografi, zato što su potpuno predati, su napisali 20 do 30 Kur'ana. Onda također postoje i drugi radovi, kao tazhib, uljepšavanje oko teksta. I onda rad je završen sa 2 ili 3 kaliografa. Al-Kalem projekat rekao bi da je moja vizija. Prije 4 godine ustao sam na sabah namaz.
Shvatio sam da ja mogu napisati bilo koji Kur'an jer sam kaliograf. Ali zašto da ne napišem Kur'an napisat sa različitim ljudima? Sjetio sam se Hazreti Ajše koja je rekla da u časnom Kur'anu ima preko 6000 ajeta. Zapitao sam se zašto ja ne napišem Kur'an da svaki ajet bude napisat od druge osobe. Inspiracija od ovog projekta ima dvije strane. Prva, da časni Kur'an se nikad nije napisao na ovakav način, da svaki ajet bude napisat od različite osobe. Znači, preko 6000 ajeta je napisano sa rukopisom od različitih ljudi. Druga strana ovog projekta je da u ovo vrijeme gdje živimo radi tehnologije hiljadama knjiga možemo da ištampamo bez ikakvih napora. Znači, ovaj starinski format islamske umjetnosti je polako nestajao. Ovo je bio jedan od pokušaja da se ljudi inspirišu da počnu da pišu ponovo. Pozivao sam ljude u moju kuću i molio sam ih da mi pomognu da sačuvamo ovu svetu umjetnost. Jer ljudi zaboravljaju kako da pišu zbog ovih modernih uređaja kao iPad, iMac, iPen. Rizvan Beg je shvatio ako nastavi tempom kojim je do sada radio da će mu trebati 14 godina da završi ovaj projekat. Razgovarao je u vezi njegovog projekta sa Review of Religions timom s kojima je radio na izložbama predstavljajući kolekciju Kur'ana i artefakata u toku godišnjeg skupa Ahmedija zajednice. Review of Religions je mjesečni magazin koji je star više od 100 godina i kojeg izdaje Ahmedija Džema. On je dio našeg Review of Religions tima, ima posebne kolekcije. Imao je ovu ideju u vezi Al-Kalem projekta koju je predložio nama. Napisali smo plan i predstavili ga Hazreti Emirul Mu'mininu i halifa je ljubazno odobrio. Prošle godine sam se sastao sa halifom i tim Review of Religions je također bio prisutan. Rekao sam halifi da sam proveo 2,5 godine, ali samo 2 sure su završene. Također sam mu rekao da bi bio beričet ako on učestvuje u ovom projektu. I ako on stavi samo jedno slovo, elif, u ovaj Kur'an, bit će blagoslovljen. Halifa je rekao da će učestvovati. Pitao me je koji ajet bi želio da ja napišem. Rekao sam subhanallah halifa, koji god ajet vi izaberete. On mi je rekao da će napisati suru Al-Fatiha u ovaj Kur'an. Halifa me je pitao koliko dugo će trebati da se završi ovaj Kur'an. Rekao sam mu svaki dan, ako jedna osoba bude pisala, treba će bar 14 godina, a ja bih želio da ga završim dok sam živ. Halifa je rekao, ako ti ja nađem 30.000 ljudi, rekao sam, subhanallah halifa, kako ćete naći 30.000 ljudi? Onda je on rekao Reviews of Religion timu da ovaj projekat predstave na Jalsa Salani u Velikoj Britaniji i vidjet ćemo u tvom životu da se ovo završi. I tako sa blagoslovom Halifatul Mesiha Al-Kalem projekat je započet. Da bi napisali časni Kur'an sa svakim ajetom, rukopisom različitih ljudi. Ovaj projekat je trebao imati ime. Mi smo predložili 4 imena, od kojih je jedan bio Al-Kalem, koji je Šehzad spomenuo. Halifa je odabrao da ovaj projekat se zove Al-Kalem.
Razlog zašto je ovo ime izabrato je zbog prvog ajeta koji je bio objavljen Hazreti Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ikre bismi rabbike lezi koji spominje Al-Kalem i postoji čitava sura u Kur'anu koja se bazira na Al-Kalem temu. I to je bio razlog zašto smo mi rekli da ovo je najbolje ime za ovaj projekat. Projekat je tražio puno planiranja, koji papir, olovke i kako da se sačuva poslije. Papir je bez ikakve kiseline, ručno napravljen, koji može da traje 100 godina bez ikakvog posebnog čuvanja. Koristimo kaleografičku tintu koja ne može da izblijedi. Papir je bio prazan, tako da smo mi morali da nacrtamo linije. Ovo smo morali završiti prije džalse, da najmanje imamo 100 papira. Imali smo dobrovoljce koji su nam pomagali, dan i noć, da bi ovi papiri bili spremni. Postavljanje stolova i tako dalje. Znači, ovo su bile stvari koje smo morali pripremiti, ali hvala Allahu uspjeli smo da pripremimo sve. Na Dželsi 2016. je bio prvi put kad je ovaj projekat pokrenut. Više smo vizualno planirali zbog toga, kao što znate, da mjesto za Dželsu u Velikoj Britaniji prije na 2 sedmice je samo livada, tako da nismo mogli logistički ništa da postavljamo. Časni Kur'an je sveti tekst koji nije promijenjen od kako je bio objavljen časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellemu 1500 godina ranije. Zbog toga je bilo vrlo važno da ovaj rukom napisani Kur'an nema nikakvih grešaka. Pregledanje teksta je još važnije zbog toga što mnogim učesnicima ovog projekta arapski nije maternji jezik. Nekoliko različitih provjeravanja smo radili, ljudi koji dobro znaju arapsko pismo, studenti iz medrese i misionari. Znači svaki 100 je imao osobu koja je provjeravala ispravnost napisanog teksta. Onda smo imali tim hafiza koji su provjeravali tekst također. Ako nađemo neke greške, onda mi to popravimo sa uljepšavanjem teksta. Kao na primjer, sad sam našao nekoliko riječi koje su nedostajale. Onda sam napisao iznad riječi, a ako imamo da su riječi 2 puta napisane ili imaju greške, onda ćemo mi to da prekrijemo kad budemo imali zadnje provjeravanje. Originalnost ovog projekta je u tome da su greške tu različiti rukopisi i stilovi, ali ja mislim da će ga činiti originalnim. Otvaranje je bilo vrlo uspješno na Jalsa Salana 2016. Kad smo otvorili Al-Kalem projekat u Velikoj Britaniji, samo 900 ljudi je učestvovalo. Sastao sam se sa halifom i on mi je rekao ovo je postao jedan od najboljih projekata i trebali bi ga otvoriti i u Njemačkoj. U Njemačkoj 1500 ljudi je učestvovalo. Ovo je linija gdje ljudi čekaju da bi učestvovali u ovom blagoslovljenom projektu. Prvo će da se registruju i dobit će papir na kojem će biti napisano 3 različite stvari. Broj džuza, ime sure i broj ajeta. Ok, ja ću uzeti ovaj papir i vidjet ćemo šta slijedi poslije. Čim je sto oslobođen, sljedeći učesnik je pozvat da sjedne. Evo ovako, ovaj gospodin sad piše džuz broj 9, sura 69 i ajet 8. Ako slučajno se napravi greška, imaju osobe i misionari koji će da zapišu gdje je greška napravljena i onda će to da isprave na zadnjem pregledanju. Poslije Jalsa Salana u Njemačkoj pod uputama halife smo otputovali u Kanadu. Review of Religions ima vrlo veliki tim u Kanadi i Americi i mnogi članovi su pomogli u toku ova 3 dana. Džamat u Kanadi nam je pomogao puno također. Halifa mi je rekao da bi trebao da ovaj projekat odnesem u Indiju, u Kadijan.
On je poslao ovaj projekat u Kanadu gdje 900 ljudi je učestvovalo i također u Kadijanu. 1500 ljudi je učestvovalo u Kadijanu. Otprilike 4.500 ajeta je napisano i oko 1.500 ajeta je preostalo da završimo ove godine. Djelo kaligrafije je vrlo zadivljujuće koje ostavlja dodirljiv trag fizičkog djela, ali to ne ostavlja samo napisano djelo. U nekim muslimanskim mjestima ostavljalo je moralne tragove kaligrafa. Sprave, papir i sva ostala sredstva, zlatni papir za uljepšavanje, sve traži raznolike sposobnosti. Ovaj jedinstveni Kur'an će povezivati živote preko 6.500 ljudi iz različitih nacija. Na početku ovaj projekat je bio samo za Ahmedi muslimane, ali halifa nam je dao uputu da časni Kur'an je knjiga za sve ljude i sva vremena i ovaj projekat bi trebao biti otvoren za sve. Odmah smo otvorili za sve i mnogi nemuslimani su prisustvovali ovom projektu. Kad smo bili u Njemačkoj, emir džemata u Njemačkoj je rekao halifi da mnogi moji Njemci, važne ličnosti, bi voljeli učestvovati u ovom projektu. Halifa je rekao zašto da ne? Allah je Rabbil Alemin i ovaj Kur'an je za sve ljude. I svi bi trebali da učestvuju. Al-Kalem još nije završen, ali kad bude završen predstavljat će historijski događaj. Prvi Kur'an u svijetu koji je napisan svaki ajet od različite osobe. Svaki učesnik napiše mali opis o sebi za buduće generacije da mogu da pročitaju. Još jednu stvar koju sa ovim projektom radimo jeste čuvamo historiju onih koji su učestvovali u ovom projektu. Kad ovaj Kur'an postane u digitalnoj formi, sačuvat ćemo njihov rukopis i gdje su učestvovali. I generacije u budućnosti će moći da odu i da kažu moj djed ili moja familija je učestvovala u ovom blagoslovljenom Kur'an projektu. Go back and say my grandfather and my family actually participated in this blessed Quran project. Kad sam pisao detalje o sebi, napisao sam u vezi mojih roditelja jer osjećam pisanjem ovog dijela ovdje, osjetio sam šta su oni meni podarili. Da Allah blagoslovi ovaj projekat i sve one koji su dio njega. Ako Bog da, moja djeca i unučad će vidjeti ovu knjigu i reći će moj otac ili djed je napisao taj ajet. Inshallah, my children and grandchildren will see this book and say, my Abba, my grand Abba, my papi wrote that verse. Inshallah. Mislim da projekat pisanje Kur'ana je vrlo inspirativna ideja. Poslije toliko vremena da bi trebali slaviti pisanje Kur'ana sa pravim ljudima i pravim rukopisom. Neke vještine su nestale iz prirodnih razloga zbog štampanja, ali se nadam i vjerujem da će ovo inspirisati mnogo muslimana. Šta je budućnost islamske kaligrafije u ovom vremenu štampanja i digitalne tehnologije? Da li ova stara umjetnost može da preživi? Budućnost kaligrafije u ovoj eri je preko očekivanja. Preko mojih očekivanja trebam reći. Ovo je jedina umjetnost koja je trajala preko 1400 godina i koja je preživjela. Sad u Turskoj imate majstore kaligrafije kao Hasan Čalebi, Aytun Taryaki. Otvaraju škole gdje mogu da uče ovu svetu umjetnost i 6 glavnih stilova širom svijeta. Rekao bi zato što ova umjetnost posjeduje mir i spokoj zbog toga što je povezata sa Kur'anom i preživjet će zauvijek.